Praznični duh u gradove širom Srbije stiže i zahvaljujući karavanu sreće Fondacije Novak Đoković. U susret Novoj godini i Božiću predstavnici Fondacije dele prazničnu radost sa decom iz 12 gradova naše zemlje, među kojima su i Pirot, Bela Palanka i Dimitrovgrad. Deda Mraz nema Irvase, ali ima vredne pomoćnike i pripremio je bogate poklone za decu iz osetljivih društvenih grupa. Mi svake godine želimo da obradujemo mališane sa paketićima i to radimo sa našim partnerima. Voleli bi da smo u prilici da to organizujemo onako balski kao što to obično radimo, ali nažalost ovi uslovi su takvi da ih dočekujemo na trgovima. I međutim i to ima neku svoju idilu i draži, oni su presrećni kada uzmu te velike pakete sa svojim imenom. I eto, to je naš cilj, eto, da prosto izmamimo osmehe i pokažemo im da su nam bitni. Brendirani minibus ukrašen novogodišnjim motivima najpre stigao u Belu Palanku. Deda Mrazu i poklonima obradovali su se predškolci. Izuzetno važno za Belu Palanku, izuzetno važno za našu predškolsku ustanovu. Imamo naznake da će saradnja trajati, odnosno da je ovo početak saradnje i kao početak saradnje jesu ovih 16 paketića. To su za decu iz socijalno ugroženih porodica, decu putnika i nama su ulepšali dan, nadam se da su ulepšali i deci i roditeljima. Saradnju sa Novak Đoković fondacijom uspostavila je kroz ovu akciju i predškolska ustanova Čika Jova Zmaj. Personalizovane novogodišnje poklone dobili su i mališani iz Pirota. Ovo je danas prva saradnja sa fondacijom Novak Đoković, ali nadamo se naravno i budućoj saradnji vezano za neke druge projekte. Inače, s obzirom da je Pirot grad po meri deci, da kao grad izuzetno u gradu se brinu o porodicama sa decom i o deci, na naše veliko zadovoljstvo prihvatili smo ovu inicijativu Fondacije Novak Đoković. Paketiće novogodišnje dobit će 19 dece iz kategorije dece koja su korisnici socijalne pomoći, znači porodice koje su korisnici socijalne pomoći. Karavan sreće bio je i u Dimitrovgradu. Za decu iz ove opštine fondacija je obezbedila 21 paketić.